Sredstva koja su bila opredeljena za održavanje sajma poljoprivrede preusmerena su rebalansom budžeta na subvencije za poljoprivrednike. Mi ove godine nismo održali sajam poljoprivrede zbog epidemiološke situacije, tačnije brinuli smo za naše izlagače i posetioce, tako da ćemo sredstva koja su bila namenjena za održavanje sajma rebalansom budžeta, znači preusmerili smo ih na jednu meru koju dajemo preko Fonda za razvoj poljoprivrede, a to je subvencija opreme mehanizacije u poljoprivredi, tako da pozivam sve poljoprivredne proizvođače koji su zainteresovani da konkurs je raspisan 14.10. da i traje do 15.11. i da svi zainteresovani proizvođači apliciraju za tu našu meru. Konkurs je otvoren do 15. novembra. Da bi ostvarili pravo na subvencije, poljoprivrednici moraju da ispunjavaju određene uslove. Uslovi su sledeći, znači da nosioci gazdinstva budu u aktivnom statusu, znači gazdinstvo u aktivnom statusu, da nisu aplicirali za sličnu meru kod nas ili kod Republike i da im se gazdinstvo nalazi na teritoriji grada Kruševca. Za ovu namenu grad Kruševac izdvojio je 4.710.000 dinara.